Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić priredio ispred Palate Srbija svečani doček za predsjednika Turske. Nakon ceremonije Vučić i Erdogan su razgovarali u četiri oka, a zatim je uslijedio i plenarni sastanak delegacija Srbije i Turske te potpisivanje nekoliko sporazuma. Tokom razgovora smo se dotakli detaljno naših pitanja i zaista smo se posvetili koracima koje ćemo preduzeti u budućem periodu, kaže Erdogan. Također smo spremni da uradimo ono što je deo naše uloge kada je reč o tome da se strane u Bosni i Hercegovini sastanu u formatu da postignu izmirenje u trima zajednicama. I završio bih tako što bih rekao da će nas ova poseta dovesti do specijalnih rezultata za naše dve zemlje i ovaj region. I ponovili svoje stavove i oko integriteta Bosne i Hercegovine, ja sam dodao i poštovanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, dakle i integriteta Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Uspjeli smo da odnose između Turske i Srbije podignemo na najviši nivo u modernoj istoriji. Na dobrom smo putu da ispunimo ono što je meni djelovalo kao nemogući cilj, da trgovinska razmjena dostigne 5 milijardi evra, kaže Vučić. Ja sam već video most na Rači koji impresivno izgleda, koji također grade turske kompanije u okviru izgradnje autoputa kroz teritoriju Republike Srbije Kuzmin-Rača. Očekujemo da u kratkom periodu završimo i tu deonicu od ukupnoj dužini od 19,1 km autoputa i da se time spojimo sa Bosnom i Hercegovinom i Republikom Srpskom. Za nas je veoma važno da je projektna dokumentacija pri kraju i za put Požega-Kotroman. Dakle, imat ćemo blisku vezu i sa Višegradom i nadamo se da će naše kolege iz Bosne i Hercegovine doneti odluku da krenu sa izgradnjom i tog kraka autoputa prema Sarajevu u dužini od 107 km kroz njihovu teritoriju. Vučić dodaje i da je Srbija zainteresovana za kupovinu bespilotnih letjelica Barjaktar, te da se nada da će u tome uspjeti sljedeće godine. Mi smo spremni da uvećamo našu potražnju za Barjaktarima i da platimo značajno više novca od prvobitno dogovorenih nekoliko desetina miliona. Mi smo spremni da pređemo na cifru od nekoliko stotina miliona evra. Ja sam ga danas zamolio da nam po tom pitanju pomogne, da nam omoguće prostor. Njihov prostor je tu oko 700 megavata, da oko 100 megavata ako mogu pomognu Srbiji, obezbede Srbiji taj prostor za prenos azerbejdžanske struje do naše teritorije, što bi nam u zimskim mesecima mnogo toga olakšalo i mnogo toga bi nam značilo. Pratili smo politiku ravnoteže između Rusije i Ukrajine i nastavit ćemo tome da težimo. Međutim, ima određenih zemalja s čijim nastupom se ne slažemo, rekao je turski predsjednik boraveći u Beogradu. Postoji politika koja je zasnovana na podstrekivanju, a takvu politiku usledi Zapad. Tako da, kada planirate da sprovodite ovakve politike zasnovane na provokacijama, jednostavno ne možete da postignete rezultate time. Na pitanje je kako tumači jutrošnji govor predsjednika Rusije koji je upozorio da Evropu i svijet očekuje katastrofa i kako može to da se odrazi na Srbiju, predsjednik Srbije rekao da nije stigao da vidi cijelo izlaganje, ali da sve očekuje hladna zima. Ja bih to definisao na sljedeći način. Ova zima će za sve nas biti veoma hladna, a ako ste pažljivo slušali, mislim da će sljedeća zima biti polarna za celu Evropu, jer mi se čini da niko ne želi rešenje i da, kažem ono što je rekao gospodin Erdogan drugačijim rečima, plašim se da svi iščekuju poraz druge strane, a ne kompromis. A ako stvarno mislite da ćete lako vojnički da pobedite Rusiju, nama ostaje da se dobro spremimo i za hladnu i za polarnu zimu. Turski predsjednik Erdogan bio je u Beogradu 2017. potom 2019. godine, kada je istakao da je nemoguće obezbijediti trajan mir, stabilnosti i prosperitet Balkanskog poluostrva bez dobrih odnosa Ankare i Beograda.